21. po redu jazz festival. Prošlogodišnji smo malo skratili zbog same situacije koja je uticala i ovu godinu. Međutim, mi smo odlučili hrabro i herojski da ga održimo. I on će trajati od 29. jula do 1. augusta. Znači, ukupno 4 dana dobre svirke, kvalitetnih bendova, dobrih muzičara. Znači, dnevno će biti po 3 benda, još plus što će biti i muzičari koji će svirati dodatno, slobodnoj formi, u sešnu, solo i tako. Očekujemo i lijepo vrijeme i očekujemo na ovom ambijentu, pošto se malo i situacija smirila, da će imati priličnu posjetu i interesovanje. Tako da još jednom najavimo, znači od 29. jula do 1. augusta imat ćemo ovdje jedno lijepo druženje, muzički događaj, jazz festival koji se tradicionalno održava. To tvoje uspijevanje da to održiš, da li je to tvoja upornost ili ipak vjera u ljude koji su još uvijek tu uz nas, uz kulturu? Pa i jedno i drugo, to je uzajamno, sve se uzajamno povezuje. Mi se ne možemo oslanjati na institucije i na neko ko bi trebao da ulaže u kulturu. Znači, kultura se sama gradi među nama, ljudima koji to vole i koji to rade. Jeste teško i u istoriji kulturni radnici, slikari, pjesnici, pozorišna umjetnost, oni su imali podršku, imali su mecene, imali su uvijek sredstva za to što radi. Međutim, sad je to sve nešto presušlo i interesovanje je spalo, takvo je vrijeme. Međutim, postoje ljudi, postoji jedan odziv kod ljudi, jedan pozitivan eho, volja kod ljudi koji to vole, žele, kojima je stalo do toga, odnosno koji se time bavi. Tako da danas ne može omesti ni situacija, ni pandemija, ni ratovi, ni uvijek ćemo misliti o tome nečem lijepom, da nešto stvaramo, da kreiramo, da život svoj činimo ljepšim i kvalitetnim. Što poručiti jednoj masi mladih ljudi koji su u nedoumici, da li da dođu ili opet da ostanu kući uz kompjutere? Pa sasvim jednostavno, priroda zove, sigurno se neće niko pokajati gdje će ovdje u ovom ambijentu u prirodi imati još i takav jedan fin sadržaj, ljepotu druženja. Mislim da je to jedan izazov i mlade samo treba pozvati i omogućiti im da dođu. A svi su naravno dobro došli, svi koji vole i muziku i lijepo druženje i boravak u prirodi, a uz to se uvijek još nešto nadoveže na to. Obzirom da je ovo jedini festival u Bosni i Hercegovini, nažalost Sarajevo Jazz Festival je ugašen zbog nedostatka financija, i ovi drugi festivali u Hrvatskoj, Sloveniji, Srbiji isto se tako bore da opstanu. Međutim, ovaj festival je jedinstven i po ambijentu gdje se dešava i po samom sadržaju, jedinstven je u cijelom svijetu. Znači, dođite na 21. internacionalni jazz festival Zelenkovac 2021. Hvala.